Današnji dan smo proteklih 26 godina obeležavali kao dan starog prečistača otpadnih voda na Paliću, koji je bio jedan od prvih u Jugoslaviji. I još jedan jubilej. Tačno pre jedne decenije, naši, tada marljivi odbornici Skupštine opštine, doneli su odluku o pokretanju novog projekta. Sanacija i proširenje uređaja za prečišćavanje otpadnih voda krajem nojembra 2001. godine. Nakon toga je proteklo ukupno 6 godina u iznalaženju najoptimalnije financijske konstrukcije, obezbeđenju raznih uslova, mišljenja, saglasnosti, idejnih projekata, objedinjavanju i ugovaranju. I konačno, radovi na gradilištu počeli su 2007. godine, da bi 25. maja 2009. u jutarnjim satima staro postrojenje bilo zaustavljeno, a posle podne je pokrenuta nova linija prečišćavanja otpadnih voda. Sa izabranim izvođačem DHV iz Holandije sa javnog međunarodnog tendera ugovorena je izgradnja dve tehničke celine, linija vode i linija mulja, koje čine postrojenje, a sa IRD Engineering iz Rima za nadzor vođenja projekta. Za sve vreme izgradnje otpadne vode grada nisu bez prečišćavanja ulazili u naš turistički biser jezero Palić. U dan zaustavljanja stare linije i pokretanje nove, za vreme stajanja, vode su zadržavane i nisu neprečišćeno puštane u jezero. I konačno, od evropskih graditelja i nadzornika, tokom decembra 2009. godine, gradsko komunalno vodovod i kanalizacija preuzima liniju vode, a liniju mulja u avgustu 2010. godine. Pokrajinski sekretarijat za urbanizam, graditeljstvo i zaštitu životne sredine sredinom juna ove godine formira komisiju za vršenje tehničkog pregleda na novom prečistaču i koja je pre nedelju dana odobrila probni rad postrojenja za 6 meseci i konstatovala da zbog određenih nedostataka postoje zakonske mogućnosti produženja upotrebne dozvole za još 6 meseci. O značaju ovog objekta za građane i dalju izgradnju grada, direktorica vodovoda i kanalizacije Snežana Pejčić. Ono što je, da ponovim, najvažnije, parametri izlazne vode su u potpunosti u redu. Mi smo dobili jedno novo savremeno postrojenje u tom pogledu koje je svoj kapacitet proširilo, tako da mi sada imamo kapacitet od 36.000 metara kubnih u beskišnom danu, a u kišnom danu taj kapacitet je 72.000 metara kubnih. Ova situacija nam je omogućila, osim znači onog prevashodnog cilja zaštite našeg recipijenta jezera Palić, nam je omogućila i proširenje izgradnje kanalizacione mreže, odnosno da kažemo kapitalnih kolektora. Tu je reč znači o tome da sada možemo pristupiti gradnji kolektora 2, kao što je poznato, naše preduzeće posjeduje projektnu dokumentaciju i građevinsku dozvolu za izgradnju ovog kolektora. Ovaj kolektor 2 je veoma značajan zbog toga što će on bitno rasteretiti sliv 3, odnosno kolektor 3, koji naročito u centru grada prilikom većih i dugotrajnih kiša izaziva začepljenja i plavljenja i saobraćajnica, ali i dvorišta i podruma velikog broja domaćinstava. Takođe će biti omogućen i nastavak gradnje kolektora 7, čime će se obezbediti i tehnički uslovi za izgradnju sekundarne mreže i priključenje zaista velikog broja domaćinstava na severnom delu teritorije grada, koji obuhvata 4 mesne zajednice. To su Kertvaroš, Mali Radanovac, Željezničko naselje i Makova Sedmica. Ovaj kolektor, kao što znate, ide od ulice Partizanskih baza, zatim Majšanski put, 51. divizije i Jovana Mikića. Ovim će se stvoriti takođe i tehnički uslovi za povez kolektora 7 i Palića, i na ovaj način ćemo obezbediti ravnotežu u razvoju komunalne infrastrukture, naročito u delu odvođenja, to jest kanalisanja našeg grada, jer je, kao što vam je poznato, pokrivenost grada kanalizacionom mrežom svega 50%. Po evropskim manirima gradnje, poštovanju rokova, standardima, licencama, nekom drugom prilikom.